Ja sam Marijana Marković, ovo su događaji dana. Zapadni lideri poručili sa samita u Reykjaviku. Rusija mora da odgovara zbog rata u Ukrajini. Moskva tvrdi da nije dobila na papiru mirovni plan za rešenje sukoba. Kijev tvrdi da je osvojio 20 kvadratnih kilometara kod Bahmuta, ali da se žestoke borbe oko grada nastavljaju. Sukob Rusije i Ukrajine ušao je u 448. dan. Amerika je priznala da je jedan njihov sistem Patriot pogođen u okolini Kijeva, ali kažu da je samo oštećen. Počinje diplomatska inicijativa Pekinga jer je Ukrajinu doputovao izaslanik Kine kako bi se prekinuli sukobi. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan saopštio je da je sporazum o žitu produžen na još dva meseca. PVO sistem Patriot proizveden u Sjedinjenim državama koji koristi Ukrajina verovatno je pretrpeo određenu štetu u ruskom udaru, izjavila su dva visoka američka zvaničnika dodajući da izgleda da on nije uništen. Jedan američki zvaničnik rekao je da Vašington i Kijev već razgovaraju o najboljem načinu da se sistem popravi i da u ovom trenutku ne izgleda da bi on morao da bude uklonjen iz Ukrajine. Moskva tvrdi da taj američki sistem u Kijevu uništio nosač hipersoničnih raketa Kinjal MiG-31 iz vazdušne zasede. Patriot se smatra jednim od najnaprednijih američkih sistema protiv vazdušne odbrane, uključujući i protiv aviona, krstarećih projektila i balističkih projektila. Obično se sastoji iz lansera zajedno sa radarom i drugim vozilima za podršku. A lideri brojnih evropskih zemalja obećali su na samitu Saveta Evrope na Islandu da će Rusija odgovarati za rat protiv Ukrajine. Među brojnim liderima na samitu se obratio i predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski. Pre godinu dana nismo mogli da oborimo većinu terorističkih projektila, posebno balističkih. A sada pitam jednu stvar. Ako smo danas sposobni da uradimo to, da li postoji nešto što ne možemo da uradimo? Svi životi su bili zaštićeni. Sve rakete su oborene, uključujući i balističke 100%. Ovo je istorijski rezultat. Hvala vam svima. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu odbacio je tvrdnje Ukrajine da je ona oborila 6 hipersoničnih projektila Kinjala, rekavši da Moskva nije ni lansirala toliko projektila. Šojgu je rekao da je Kijev saopštio da je oborio 3 puta više projektila nego što je Rusija zaista ispalila. Već sam rekao i ponoviću, nismo lansirali toliko projektila Kinjal koje oni navodno svaki put u svojim izjavama obore. Broj ukrajinskih presretanja je uvek 3 puta veći od onog što mi ispalimo i uvek greše sa tipom projektila. Zato i ne pogađaju. Nastavljaju se borbe. Ruska vojska napreduje u Bahmutu, a videosnimci pokazuju koliko su masovna bombardovanja i bitke u tom gradu, da Ukrajinci drže još samo nekoliko stotina metara. Ukrajinska vojska i tvrdi da je u okolini tog grada u maloj kontraofanzivi osvojila oko 20 kvadratnih kilometara. Visoki kineski izaslanik Li Hui nalazi se u Ukrajini u okviru evropske turneje za koje je iz Pekinga saopšteno da ima za cilj pokretanje razgovora o političkom rešenju rata u Ukrajini. Za sada se ne zna da li će se Li sastati sa predsjednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim. Pored Ukrajine, Li će posetiti Rusiju i druge evropske predstavnice. Dejan Vasiljević, Televizija Bing. Na ukrajinskom frontu nema zatišja. Kijev tvrdi da je osvojio 20 kvadratnih kilometara kod Bahmuta, ali da se žestoke borbe oko grada nastavljaju. Na zapadu još nema konsenzusa oko isporuke borbenih aviona F-16 Ukrajini. Berlin saopštava da nema kapacitete za obuku ni opremu da pomogne Kijevu i da je odluka o slanju aviona u rukama Vašingtona. A posle višednevnih pregovora u Istanbulu dogovoreno je da se sporazum o izvozu žita produži za još 60 dana. Nakon teških pregovora Moskve, Kijeva, Ankare i Ujedinjenih nacija o nastavku sprovođenja sporazuma o žitu posle 18. maja, turski predsjednik saopštio je dobre vesti. Još dva meseca Ukrajina može da izvozi žitarice i đubrivo iz crnomorskih luka. Želimo da ova odluka bude od koristi za sve strane. Naši ruski prijatelji su saopštili da neće sprečiti isplovljavanje turskih brodova iz luka u Ukrajini. Zahvalni smo im na tome. Portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova kaže da je produženje sporazuma šansa da se osigura globalna prehrambena bezbednost.
Moskva očekuje da će sve nesuglasice biti rešene i da će biti uvaženi ruski interesi. Rusija također odbacuje tvrdnje Zapada da nije spremna za dijalog s Kijevom. Evropa ne krije svoj stav, isti je kao i stav Vašingtona. Tamo je sve usaglašeno. Ako je Rusija rekla da može da se razgovara o kineskoj mirovnoj inicijativi, onda to nije dobro. Direktno se saopštava da je jedini plan koji će Zapad promovisati plan Zelenskog u 10 tačaka. Ukrajinski predsjednik Zelenski pozdravio je najavu stvaranja međunarodne koalicije za pružanje podrške Kijevu isporukom borbenih aviona F-16. Međutim, London i Berlin tvrde da za to sada nemaju uslove. Britanija neće donirati nikakve borbene avione Ukrajini u ovom trenutku. Uporno smo govorili da nećemo isporučiti avione Tajfun, jer nisu pogodni za Ukrajinu. Ovde se ne radi o poklanjanju borbenih sistema, već o obezbeđivanju platforme. Ne možemo imati aktivnu ulogu u takvoj koaliciji, jer nemamo kapacitete za obuku niti dostupne borbene avione. To je u rukama Bele kuće, koja treba da odluči da li može da isporuči avione F-16 i osigura obuku pilota. Na samitu Saveta Evrope u Reykjaviku, lideri evropskih zemalja obećali su da će Rusija odgovarati za rat protiv Ukrajine. Dogovoreno je stvaranje registra štete pričinjene Ukrajini u proteklih 15 meseci. Samit u Reykjaviku jasno pokazuje da je Putinova računica propala. Želeo je da podeli Evropu, a postigao je suprotno. Bližni smo jedni drugima više nego ikada. To je naša zajednička poruka sa samita. Dok Kijev gomila snage kod Bahmuta, tvrdeći da ukrajinske snage kontrolišu 20 kvadratnih kilometara u tom gradu, vođa grupe Wagner, Jevgenij Prigožin, kaže da suparnička vojska drži tek 1,5 kvadratnih kilometara, da su njegove oružane snage oborile 6 ruskih hipersoničnih raketa, a Pentagon poriče da je jedna od njih uništila američki sistem Patriot, tvrdeći da je samo oštećen. Francuski predsjednik Emmanuel Macron kaže da Pariz ne učestvuje u ratu protiv Moskve, kao i da ne isporučuje oružje za napade na rusku teritoriju. Mi ne vodimo rat protiv Rusije. To nije rat sa Ruskom federacijom. Mi podržavamo Ukrajinu u pruženju otpora, što ne znači da isporučujemo oružje koje bi moglo da stigne do ruske teritorije ili koje bi moglo da se upotrebi za napad na Rusiju. Ukrajinski vojni obaveštajci tvrde da ruske snage u toj zemlji više nisu sposobne za velike ofanzivne akcije i da su dobrim delom posvećene odbrani. Rusi su za to vreme i prebacili rezervne snage na bokove u Bahmutu, gde su zabeleženi uspesi ukrajinskih snaga u pomeranju linije fronta. Ali da Čečeni Ramzan Kadirov posle dužeg vremena se pojavio i to na modernizovanom ruskom tenku T-72 sa rečima: "Na ovakvom tenku ćemo ući u Kijev i izvršiti denacifikaciju, lomeći Abramse kao orahe. Čekajte nas." Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Kijev tvrdi da je osvojio 20 kvadratnih kilometara kod Bahmuta, ali da se žestoke borbe oko grada nastavljaju. Dvojica predsjednika, Volodimir Zelenski i Vladimir Putin, pristali su da o mirovnom planu razgovaraju sa liderima afričkih zemalja, saopštio je predsjednik Južnoafričke republike. Ujedinjene nacije najavile su da se pregovori o izvozu ukrajinskog žita uskoro nastavljaju. Lideri brojnih evropskih zemalja, mahom iz Evropske unije, obećali su na samitu Saveta Evrope u Islandu da će Rusija odgovarati za rat protiv Ukrajine, usput otkrivši mehanizam kojim će se pratiti gubici i šteta koja se nanosi tokom ruskih napada. Mi sa našim evropskim saveznicima moramo da pokažemo snažnu podršku Ukrajini i da osudimo Rusiju što glasnije. Rusi ne prepoznaju da čine ratne zločine, krše ljudska prava. To što rade je nesavesno i mi moramo da pokrenemo proces da ih pozovemo na odgovornost. Da bi dokumentovao strašnu štetu koju je prouzrokovao rat u Ukrajini, Savet Evrope uspostavlja registar šteta, dajući na taj način značajan doprinos međunarodnim naporima da se Rusija pozove na odgovornost za posledice njenih brutalnih akcija. Kao član osnivač, Nemačka doprinosi finansiranju i radu registra šteta. Ovaj samit u Reykjaviku jasno pokazuje da Putin nije uspeo u svojim proračunima. Hteo je da podeli Evropu i postigao suprotno. U Evropi smo bliži nego ikada ranije. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski obratio se utorak na samitu Saveta Evrope, zahvalivši evropskim liderima na snabdevanju sistema protivvazdušne odbrane koji su pomogli u zaštiti njegove zemlje. Dear leaders of Europe, today
Pre godinu dana nismo uspeli da oborimo većinu projektila terorista, posebno balističkih. I ja se sada pitam jedno, ako smo u stanju da uradimo ovo, da li postoji nešto što ne možemo da uradimo kada smo ujedinjeni i odlučni da zaštitimo živote? Teritorija Ukrajine je velika i da bi rezultati protivvazdušne odbrane mogli da je zaštite, potrebno nam je još dodatnih sistema i raketa. Potrebni su nam i savremeni borbeni avioni, bez kojih ni jedan PVO sistem neće biti savršen. I siguran sam da ćemo u tome uspeti. Dok zapadni lideri osuđuju zvaničnu Moskvu za rat, ruski šef diplomatije poručuje da države Zapada razmatraju samo mirovni plan Zelenskog za rešenje sukoba, kao i da neće prihvatiti nikakve inicijative o kojima je Moskva spremna da razgovara. Evropa ne pokušava da sakrije svoj stav prema kineskoj mirovnoj inicijativi u Ukrajini. Njen stav je isti kao u Vašingtonu. I to takav da se ne razgovara o onome što Rusiji odgovara. Odgovorili smo na apel latinoameričkih i afričkih prijatelja da smo spremni da razmotrimo svaki njihov predlog koji je direktan iskrenom željom da to prinesemo stabilizaciji svetskog poretka. Ali do sada, za razliku od naših suseda Kineza, ne vidimo ništa na papiru. Umeđu vremenu, borbe na frontu ne prestaju, a trenutno traju previranja oko uništavanja američkog oružja koje su dali Kijevu, tačnije PVO sistema Patriot. Iz Rusije tvrde da su ga uništili hipersoničnom raketom Kinjal, dok ukrajinska vojska tvrdi da to nije tačno. Iz Pentagona kažu da je to oružje proizvedeno u Sjedinjenim državama verovatno pretrpelo određenu štetu u ruskom udaru.